Predstavnici zajednica etažnih vlasnika koji su korisnici uslužnog servisa opštine Istočna Iliđa potpisali su sa načelnikom ugovore o sufinansiranju malih projekata. Stanari zgrade u ulici Akademika Petra Mandića broj 68 uskoro će dobiti interfon. Tako će njihov dugogodišnji problem biti riješen. Kroz javni poziv sufinansiranje projekata zajednica etažnih vlasnika, nabavku i postavljanje interfona podržala je i opština Istočna Iliđa. Mi smo aplicirali za ovaj projekat i dobili smo do 50% subvencije za ugradnju interfona. To je naš dugogodišnji problem. Hvala veliko opštini Istočna Iliđa, potom odjeljenju za stambeno-komunalne poslove i civilnu zaštitu i uslužnom servisu koje funkcioniše pri opštini. Hvala im za ovu priliku koja će biti realizovana i riješit će naš dugogodišnji problem. Na zgradi u ulici Trg Iliđanske brigade broj 13 trebalo bi da bude riješen problem sa nastrešnicom, jer to stanari do sada sami nisu mogli da riješe. Naš zahtjev je prošao za subfinansiranje projekata koji se odnosi na obnovu nastrešnice na našoj zgradi i naravno da riješimo probleme koje ona prouzrokovala, to je krečenje haustora. S obzirom da je naša zgrada useljena davne 1990. godine, mi smo dio već uradili, ali evo zahvaljujući opštini ona nam je omogućila da završimo i ovaj dio. Naravno da još ima nekih nedostataka koje smo evo zahvaljujući načelniku Boževiću ćemo u narednom periodu završiti. Javnim pozivom je planirano da opština Istočna Iliđa sufinansira projekte do 1.500 maraka. Radi se o projektima krečenja, projektima uvođenja interfona, video nadzora i sličnim malim projektima, ukupno 20 projekata, odobreno je oko 12.500 konvertibilnih maraka i ovo je prvi javni poziv ove vrste. Nakon realizacije ovog javnog poziva ćemo realizovati, odnosno raspisati novi javni poziv za sufinansiranje malih projekata, a ući u projektavanje prije svega nečega što se zove energetska efikasnost, rešavanje problema na krovnim pokrivačima, na onim dijelovima zgrada koje su već dotrajale i koje evo već duži vremenski period zahtijevaju realizaciju i nešto što se zove rekonstrukcija tih krovnih pokrivača. Opština Istočna Iliđa sufinansira projekte zajednica etažnih vlasnika koji imaju potpisane ugovore sa uslužnim servisom. Riječ je o preduzeću koje je prošle godine osnovano odlukom Skupštine opštine Istočna Iliđa, a zaduženo je za održavanje, čišćenje i obezbeđenje stambenih zgrada, odnosno zajedničkih prostorija, haustora, te javnih preduzeća i ustanova čiji je osnivač opština. Uslužni servis do sada održava preko 100 ulaza.